Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo upriličio je danas dodelu ugovora dobrovoljnim vatrogasnim društvima u Vojvodini, podržana putem konkursa za finansiranje programa od javnog interesa, a koji su od značaja za zaštitu i spasavanje od požara u 2025. godini. Ovo je 6. godina i ukupan iznos sredstava je 140 miliona dinara koje smo opredelili za ove 6 godina. Ove godine 30 miliona dinara, povećali smo budžet u odnosu na prethodnu godinu, vas 36 je ostvarilo pravo, 100% je iznos prihvatljive investicije, odnosno bespovratnih sredstava koje mi dajemo i to je iznos sa PDV-om, pošto su to vaši programi od javnog interesa u delu zaštite od požara, tako da mi finansiramo i porez, odnosno PDV. Budžet za ove svrhe povećan je u 2025. za 10 miliona dinara u odnosu na prethodnu godinu, što je, kako je istakao, značajno s obzirom na sve duže periode suše i visokih temperatura. Do sada je pokrajinska vlada opremila 3380 dobrovoljnih vatrogasaca sa radnim uniformama i 144 vatrogasca za specijalne namene, šumske požare. Nastavlja se opremanje, još imamo nekih 60 društava na teritoriji AP Vojvodine da se opremi, da bi se preregistrovali po novom zakonu o dobrovoljnom vatrogastvu i pravilnicima. Šavija ističe da je do 2018. godine bilo opremljeno jedva oko 30 dobrovoljnih vatrogasnih društava, dok je sada, nakon uvođenja zakona, kompletno opremljeno 135 društava na teritoriji pokrajine. Ponajviše nam fale vatrogasna vozila, koja su dosta stara, prosjek starosti je 50 godina, ali na tome se radi u saradnji sa sektorom i sa vladom Republike Srbije i pokrajine. Nadamo se da će i to biti rešeno, kao i ovo što smo rešili opremanje osnovnom opremom. Tokom svečanog uručenja ugovora istaknuto je da ova podrška nije samo finansijska, već i izraz zahvalnosti za svakodnevno zalaganje, požrtvovanost i važnu ulogu koju dobrovoljna vatrogasna društva imaju u zaštiti ljudi, imovine i prirodnih resursa, posebno u ruralnim sredinama.